to stane się z kościołem 22, a i ty 22, 2. Evo je startna linija, 3 metra 4 iza, bučici, stane stipu, svijame stipu, šipka. Šipka, muška 20, ploča 25, ploča 10, ploča 10, 5, 1, 25, 0, 5, 0, 5, 1, 25, 2, 5, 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 znaš šta bi mogao ti samo, da mi ovaj timer pokopi stoji. Koliko je minuo timer? Thank you.
Još 7. Još 5. Ajde. Aj. Aj. Reka si da ne gledaš, nema veze, aj. Aj. Prebači ću u oči. Thank you.
11, 6.